Dobroveče, vrijeme je za dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Slavlje, pjesma i defile. Ordeni Bečkoviću, Kecmanoviću i Orbanu. Pozivi na secesiju. Republika Srpska, naravno, prihvata Bosnu i Hercegovinu samo u ustavnim okvirima. Ovu Bosnu i Hercegovinu koja je antiustavna ne prihvata. Još jedan 9. januar i duboki san pravosudnih institucija. Na buđenje pozvali međunarodni predstavnici. 9. januar u Srebrenici i zahtjev udruženja žrtava političkim predstavnicima. Dan slavlja zamijeniti danom žalosti i sjećanja na žrtve genocida. 92. godine 9. januara donešena je odluka da mi imamo ovo mezarje, da imamo naše šehide. Izborni zakon kroz izmjene Ustava ili korekcija postojećeg zakona. HDZ i Trojka na sto donijeli vlastite nove prijedloge izmjena izbornog zakona. Danas smo čuli jedan prijedlog HDZ-a koji je dosta konkretan i koji je iskorak u odnosu na ono dosta što smo imali kao njihove stavove. Naravno, i mi smo imali svoje stavove i svoje prijedloge. Nema mira u pojasu Gaze. Zdravstveni sistem pred kolapsom. Libanski Hezbollah odgovorio na ubistva svojih boraca. Poslovodni odbor federalne televizije demantovao optužbe BHRT-a o dugovanjima. Cilj takvih optužbi je uništavanje federalne televizije, a jačanje RTRS-a. Predvođen bivšim direktorom RTRS-a Rajkom Radovanovićem, jučer je na hitroj online sjednici ponovo pokušao izjednačiti radioteleviziju Federacije i RTRS. Iznoseći neistine o navodnim dugovima federalne televizije prema BHRT-u, optužujući našu televizijsku kuću za opstrukciju nastavka naplate RTV takse. Dok gledate snimke direktnog televizijskog prijenosa RTRS-a sa današnje proslave obilježavanja neustavnog dana Republike Srpske, pitamo se jesu li potrebna uopće dodatna objašnjenja Radovanovićevog i Karamehmedovićevog postupanja. Poslovodni odbor Radio Televizije Federacije u današnjem saopćenju ističe da ne može i ne smije prešutjeti stalne laži koje papagajski da bi zaštitili RTRS od plaćanja 80 milijuna maraka duga, ponavljaju Karamehmedović i bivši direktor Radio Televizije Republike Srpske, a sada Karamehmedovićev nadređeni Rajko Radovanović. Radovanović, Karamehmedović i resorni ministar prometa i veza Bosne i Hercegovine Edin Forto očito ne žele ili su nesposobni naplatiti milijune maraka duga RTRS-a prema BHRT-u, pa zamjenom teza i bacanjem kostiju između BHRT-a i radiotelevizije Federacije pokušavaju u konačnici zaštititi radioteleviziju Republike Srpske. Poslovodni odbor radiotelevizije Federacije BiH stoga ih poziva da ne zavlače ruku u naš džep, nego da naplate novac od onih koji im duguju. Ipak, još jednom ćemo javnosti, ali i onima koji obnašaju javne funkcije, faktografski prikazati razmjere neistina koje iznose Karamehmedović i Radovanović. Ne postoji 20 milijuna maraka duga radiotelevizije Federacije prema BHRT-u i to je najbezočnija laž u koju javnost pokušava uvjeriti kako se ne bi pričalo o dugu RTRS-a prema BHRT-u. Radiotelevizija Federacije BHRT-u po osnovi RTV takse ne duguje niti jednu marku, dok je dug radiotelevizije Republike Srpske premašio 80 milijuna maraka. U posljednjih 6 godina radiotelevizija Federacije BiH je BHRT-u sa svog računa po osnovu RTV takse uplatila više od 102 milijuna maraka. U istom periodu RTRS je BHRT-u uplatio po osnovu RTV takse slovima i brojem 0 maraka. Dodajmo i da je aktualni i već spominjani član upravnog odbora BHRT-a Rajko Radovanović, dok je bio na funkciji generalnog direktora Radio Televizije Republike Srpske, također pravio dugove prema BHRT-u. Poslovodni odbor Radio Televizije Federacije demantovao je perfidnu zamjenu teza o opstrukcijama federalne televizije u nastavku naplate RTV takse, a koju Rajko Radovanović i Belmin Karamehmedović plasiraju u javnost. Naime, postojeći na zakonu utemeljeni ugovor, još prije 6 godina usaglasili su direktor Radio Televizije Federacije Džemal Šabić i tadašnji i dalje aktuelni direktor BHRT-a Belmin Karamehmedović. Su dvojica čak 2 puta potpisivali njegovo produženje u istom zakonski zasnovanom tekstu. Još prije 2 mjeseca Radio Televizija Federacije je potpisala aneks za nastavak naplate RTV takse, a i Elektroprivreda BiH je iskazala spremnost u više navrata da potpiše istovjetni aneks. To je učinila i u pismu od 8. januara 2024. godine.
Jedini koji opstruira potpis je Belmin Karamehmedović, a u opstrukcijama ga podržavaju ministar Forto kao i bivši generalni direktor Radio Televizije Republike Srpske, već spomenuti Rajko Radovanović. Uzevši u obzir 15-godišnju poslovnu praksu RTRS-a, a ako bi ideja Karamehmedović-Radovanović-Forto prošla, od RTV takse prikupljene na području cijele Bosne i Hercegovine, Radio Televizija Republike Srpske bi dobila 28.750.000 konvertibilnih maraka, BHRT bi dobila 15.500.000 konvertibilnih maraka, a Radio Televizija Federacije bi dobila svega 7.750.000 maraka. Znači, RTRS bi sam dobio 5.500.000 maraka više nego Radio Televizija Federacije BiH i BHRT zajedno. Znači, jasno je da Karamehmedović, nakon što je uspješno uništio BHRT i njegove radnike doveo na rub egzistencije, te oprostio milijone maraka duga RTRS-u, sada želi uništiti i Radio Televiziju Federacije, a spasiti Banjalučki javni servis. Vjerujemo da mu javnost, slobodarske snage i građani koji plaćaju RTV taksu neće dopustiti da uništi obje javne televizije sa sjedištem u Sarajevu i njihov novac preda na upravljanje neprijateljima zajedničkog javnog servisa. Uloga ministra Forte u ovom slučaju je sumnjiva. Forto nije učinio ništa da naplati 80 milijuna maraka duga RTRS-a prema BHRT-u, a nije ni dao instrukcije tamošnjoj vladi i preduzećima koja prikupljaju RTV taksu da u skladu sa zakonom uplaćuju novac BHRT-u, ali i Radioteleviziji Federacije. Ako se nastavi ovakva praksa nakon završetka Fortina ministrovanja, dug RTRS-a prema BHRT-u neće biti 80, nego 130 milijuna maraka. Ovi dugovi RTRS-a, međutim, nisu spriječili Fortu da sa konzorcijem hrvatskog OIVA i banjalučkog Siriusa 2010 potpiše skoro 30 milijuna maraka vrijedan ugovor o digitalizaciji. Firmi iz Banja Luke, za koju su mediji ranije opisali da je sumnjive poslovne biografije, Forto je osigurao posao vrijedan 30 milijuna maraka na digitalizaciji BHRT-a, a da pritom nije osigurao da jedno drugo banjalučko preduzeće, Radio Televizija Republike Srpske, plati bar dio novca koji duguje BHRT-u. Nova runda pregovora Trojke i HDZ-a Bosne i Hercegovine u Mostaru. Tema je izborni zakon i reforme na putu ka Evropskoj uniji. Na stolu novi prijedlozi izmjena izbornog zakona koji će biti predmet diskusije državne koalicije u narednom periodu. Mišljenja podijeljena. Hoće li se ići u izmjene Ustava ili samo izbornog zakona? Nikšić kaže da je novi prijedlog HDZ-a BiH o izmjenama izbornog zakona posve nov, konkretan i predstavlja iskorak u odnosu na dosadašnje stavove. Budući da prvi čovjek HDZ-a BiH Dragan Čović nije davao izjave medijima, kakav je taj iskorak nismo uspjeli doznati. I Trojka je imala svoje prijedloge. Tu je sad podijeljeno mišljenje da li da idemo u izmjene izbornog zakona koje će podrazumijevati izmjene Ustava, što bi značilo provođenje svih odluka i Ustavnog suda i suda u Strasburu, što je nekakva naša pozicija ili i pozicija HDZ-a ako možemo ustvariti dvotrećinsku većinu ili ćemo morati mijenjati samo izborni zakon. Ne bih išao sad u te detalje, radi se o nekoliko dimenzija pristupa izbornom zakonu, od velikih pitanja kao što je izbor članova predsjedništva do ovog paketa integriteta o kojem se dosta pričalo zadnjih dana. Bilo bi dobro da ova većina ima svoj prijedlog izmjena izbornog zakona. To bi bilo idealno i da onda i ne govorimo o nečemu da nam neko nešto nameće. Za lidera NIP-a Elmedina Konakovića ožujak je blizu, a dotada je mnogo izazova, te priželjkuje konkretna zajednička rješenja koja bi Bosni i Hercegovini omogućila zeleno svjetlo za početak pregovora s Europom. Konaković se dotaknuo i Ustavnog suda. Trojka bi bila sretnija i od Dodika i od Čovića da nema stranih sudija u Ustavnom sudu, ali naravno to se ne može desiti sad kad traje napad na Ustavni sud, kad traje napad na ono što čuva državu Bosnu i Hercegovinu, ti neke secesionističkih napora i ideja, dakle i nema govora da se to može desiti sad, dakle mi smo o tome bili vrlo jasni i precizni. Konaković priznaje da u državnoj koaliciji postoje neslaganja o nekim pitanjima, ali vjeruje da se bez političkih konotacija može postići dogovor o primjerice Frontexu te zakonima o sprječavanju pranja novca i sukobu interesa. Zajednički sastanak partnera na državnoj razini mogao bi biti, vjeruje Konaković, u sljedećih 10 dana.
Još jedan na 9. januar. Još jedno slavlje, defileji, ordeni desničarima i kontroverznim ličnostima. Sve ovo omogućeno je nedjelovanjem BH pravosudnih institucija na jasnu presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, kojom je obilježavanje ovog datuma proglašeno neustavnim. Nakon prošlogodišnjeg upozorenja visokog predstavnika, ovogodišnji defile je bogatiji i skuplji. Cjelodnevno obilježavanje pratio je naš Đorđe Vujatović. Đorđe, defile je nedavno završen. Kako je sve izgledalo i kakve su poruke poslane? Defile je završio negdje oko 18 časova. Evo u ovom trenutku traje svečani koncert povodom Dana Republike Srpske. Ono što je jako zanimljivo, u defileu je bilo više od 3400 predstavnika, dakle, od da kažemo, predstavnika civilnog sektora do predstavnika policije. Bilo je 55 ešalona osoba i grupa iz civilnog sektora i 22 ešalona policijskih snaga, čak i ešaloni srednje škole unutrašnjih poslova. Bilo je ovde dosta zvanica, uglavnom su bili predstavnici vlade Srbije, Skupštine Srbije, bio je tu i ruski ambasador Igor Kalabuhov, a od, da kažemo, političara ovde se jedino obratio Milorad Dodik, koji je rekao da Republika Srpska slavi slobodu koju niko neće moći da oduzme, kao što neće moći da oduzme ni 9. januar. Isto tako rekao je da je za Republiku Srpsku dalo život 30.000 ljudi. Rekao je da ovde niko nije za rat i nemire. Međutim, spomenuo je dosta ponovo i situaciju sa, pita kako je rekao, miješanjem stranih zvaničnika. Evo da poslušamo tu izjavu. Voda je ono što nam treba. Ne trebaju nam kolonizatori, ne trebaju nam tutori. Ovaj narod nikad nije dozvolio da živi porobljen. Zato ni ovo ne može da bude zabranjeno. Jer ako bude zabranjeno, to znači da smo pali, da nas nema, da smo izgubili karakter. Da onda mogu da idu dalje. A mi im kažemo, nećete ići dalje. Ova republika ne može više ništa da da od sebe, osim svojeg razvoja, svoje slobode i svoje budućnosti. Đorđe, obilježavanje je počelo rano jutro s liturgijom koju je predvodio patrijarh srpski Porfirije, a nastavljeno dodjelom plaketa i ordena. Ko su ovogodišnji dobitnici? Zaista je veliki broj ljudi koji su dobili odlikovanja, koliko sam ja uspio da ispratim, čak 12 vrsta raznih odlikovanja. Ima bar stotinjak osoba koje su odlikovane, a ono što je najznačajnije među odlikovanima su premijer Mađarske Viktor Orban. On se ipak nije pojavio danas, iako je bio najavljen da bi mogao doći, pa će njemu orden biti naknadno uručen. Među odlikovanima je i Danica Grujičić, ministar zdravlja Srbije, Nenad Kecmanović, bivši član predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, kao i pjesnik Matija Bečković. Ima dosta osoba koje su odlikovane, a kako je to sve danas izgledalo, pratili su kolege Vladimir Kovačević i Branka Dakić. Obilježavanje je kao i svake godine, najprije liturgija. Koju je služio patrijarh srpski Porfirije, potom odlikovanja, kako navode, zaslužnim pojedincima, a među njima ove godine mađarski premijer Viktor Orban, istina, na dodjeli nije bio. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dodijelio je odlikovanja i Nenadu Kecmanoviću, emeritusu sa Banjalučkog univerziteta, te Matiji Bečkoviću, književniku. Odlikovana je između ostalih i Danica Grujičić, ministarka zdravlja Srbije. Neko je pomislio da 30.000 ljudi poginulih u borbu za svoju državu, višestruko potvrđeno po svim demokratskim standardima na referendumima i plebiscitima, nema nikakav značaj za nas, da sve žrtve mogu da se pogaze odlukom jednog činovnika. Neko je pomislio da može da zabrani proslavljanje Dana Republike Srpske. Onda taj neko zaista ne zna ko je srpski narod. Republika Srpska prošla je kroz brojne političke izazove i odraze slobode srpskog naroda, poručuje Milorad Dodik, poziva na očuvanje mira i suživot sa drugim narodima. Republika Srpska, naravno, prihvata Bosnu i Hercegovinu samo u ustavnim okvirima, ovu Bosnu i Hercegovinu koju je antiustavna ne prihvata i Republika Srpska sigurno neće biti ona koja će dati svoja prava i ovlaštenja.
No i ovu politiku iskoristio je za novu prijetnju secesijom ukoliko, kako navodi visoki predstavnik Kristijan Šmit, nametne zakon o državnoj imovini. Samo kažemo, konstatujemo da ne postoji visoki predstavnik, da on lažan, da je imaginacija to što rade. Mi ne želimo da živimo imaginacijama i ukoliko visoki predstavnik se lažni drzne da bude uticajem neki koji misle da su ovde sve i svja, naravno da Republika Srpska neće oklijevati da zaštiti svoje pravo i da proglasi svoj status. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović istakao je da Republiku Srpsku očekuju veliki ekonomski, politički i demografski izazovi. On je rekao i da je besmisleno osporavanje Dana Republike Srpske. Ja mislim da su to zaista potpuno besmislene i bespotrebne navodi koji nas ne vode ničom. Ja mislim da je ovo jedan dan u godini koji treba Republika Srpska da obilježava i da mi imamo puno pravo da se da slavimo Dan Republike Srpske na način kako to smo radili svake godine u prethodne 32 i da je danas prije svega rođendan Republike Srpske i da je bespotrebno praviti tu neku vrstu tenzija koje dolaze van Republike Srpske. Inače, ovo obilježavanje 9. januara jedno je od najskupljih do sada, a građane Republike Srpske košta će 650.000 maraka. Evo da dodamo, dakle, da je jedina specifičnost, da kažemo, ove godine to što je centralna manifestacija, dakle, defile o kojima sam prije nekih par minuta govorio, dakle, u večernjim časovima bio veliki broj građana je bio ovde na Trgu Krajine. Bila je posle toga i jedna projekcija koju su dronovi kojih je pušteno negdje oko 200, dakle, koji su slali poruke, dakle, o Republici Srpskoj. Sutra će se također nastaviti program u vezi sa proslavom 9. januara, ali u Brčkom. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Đorđe Vujatović uživo za Dnevnik 2. Đorđe, hvala. Dok su u Banja Luci slavili neustavni dan entiteta i negirali genocid, majke Srebrenice položile su cvijeće na mezarje u Potočarima, gdje je obilježen dan sjećanja na ubijene u genocidu. Osim udruženja koja okupljaju porodice žrtava, prisustvovali su i zvaničnici predvođeni članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisom Bećirovićem. U memorijalnom centru Potočari je naš Dino Durmić. Dino, kakve su poruke danas upućene sa tog mjesta i kako majke Srebrenice reaguju na obilježavanje 9. januara o entitetu Republika Srpska? Amina, glavna poruka upućena danas sa ovog mjesta je da je 9. januar koji se obilježava kao dan RSA neustavan i da će tako i ostati, kao i da se presuda Ustavnog suda mora poštivati. Majke Srebrenice i članovi udruženja koje okupljaju preživjele žrtve genocida istakle su da je 9. januar bio i temelj nastanka projekta RS, a da su provokacije i zastrašivanja u Srebrenici ono što im su navikle živjeti godinama unazad, osvrćući se na pucnjavu i upotrebu vatrenog oružja od prije nekoliko večeri u Srebrenici i Vlasenici. One su pozvale i nadležne pravosudne institucije naše zemlje da hitno procesuiraju i one koji su proteklih dana prisustvovali neustavnom obilježavanju 9. januara. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović, koji je predvodio delegaciju zvaničnika koja je danas došla pružiti podršku majkama Srebrenice i pokazati im da nisu same, između ostalog je iz Potočara poručio da je RS kao entitet nema kontinuitet, da ga ima samo Bosna i Hercegovina, čiji je sastavni dio i da nikakvi praznici ne mogu promijeniti tu činjenicu. Predsjednik Udruženja žrtava i svjedoka genocida Murat Tahirović naglasio je da će u budućnosti određene aktivnosti usmjeriti inicijativi da se 9. januar počne obilježavati kao dan žalosti u Bosni i Hercegovini i RS-u, kako bi se još jednom ukazalo na činjenicu da su na ovom području počinjeni najstrašniji zločini i genocid, što je dokazano presudom Međunarodnog suda u Hagu. Pogledajmo u nastavku prilog Mirele Čanović. Genocid nad Bošnjacima u Srebrenici planetarna je činjenica koju nikakva politika više ne može izbrisati. A da su u Potočari i Srebrenica, kao i svaki dio Bosne i Hercegovine na državnoj teritoriji i da to nikakva separatistička politika neće i ne može promijeniti, poručio je Denis Bećirović. Navodi i da je 9. januar neustavni dan i da na njegovo nelegalno obilježavanje treba da reaguju nadležne pravosudne institucije i agencije, te da Ustav potvrđuje kontinuitet Bosne i Hercegovine, ali ne i RS-a, koja postoji od 21. novembra 1995. godine. Svako onaj
ko bilo kojom izjavom govori o razbijanju Bosne i Hercegovine, mi to shvatamo kao prijetnju i novim genocidom. Zato i međunarodna zajednica, posebno zemlje svjedoci Dejtonskog mirovnog sporazuma, moraju preduzeti potrebne mjere kako bismo očuvali mir i stabilnost za svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini. 9. januar u Bosni i Hercegovini ne bi smio biti dan slavlja nego žalosti i sjećanja na žrtve genocida i rata. I da veliku odgovornost za sadašnje stanje ima međunarodna zajednica, poručile su majke Srebrenice, ali i iz memorijalnog centra Potočari. 92. godine 9. januara donešena je odluka da mi imamo ovo mezarje, da imamo naše šehide, da ne imamo svoje sinove, da ne imamo svoje muževe, da mnoge majke žive same. I to je bio projekat velike Srbije, do duše pomognut svijetom i Evropom. Razne poruke da se neće 9. januar desiti ko što se dešavao obilježavati, on se obilježava. Dakle, Srbi idu stepenicu po stepenicu, umrtvuju međunarodnu zajednicu, ona njima popušta, to se dešavalo i od 93. do 95. godine. Centar Bosne i Hercegovine danas bi trebalo biti Srebrenica, a ne Banja Luka, mišljenje je onih koji su došli u Potočare. Oni koji žive ovdje nisu isključivo danas u Banja Luci, dakle ovdje žive i drugi narodi koji ne misle onako kako misle i kako proklamuju oni koji su nažalost vlast u ovom dijelu države Bosne i Hercegovine. Država Bosna i Hercegovina postoji, a mi smo koji živimo ovdje, dakle živi svjedok da će ona i dalje postojati bez obzira na ove neustavne aktivnosti i aktivnosti anticivilizacijske. Želim da kažem i da poručim i Miloradu Dodiku da ovo što radi ne radi u ime svih Srba i ne može se radovati niko u trenutku dok mu je komšija u strahu. To bi trebala da bude i odrednica za Bosnu i Hercegovinu, poštovanje i povjerenje koje treba graditi, a ovo trenutno što se dešava u Banja Luci nije ta poruka. Brojne delegacije koje su bile u Potočarima sada imaju priliku da kroz institucije koje predstavljaju pokušaju riješiti zahtjev majki, a to je da 9. januar u RS-u bude proglašen danom žalosti. Reagovali su danas i iz tužilaštva Bosne i Hercegovine na upit federalne televizije o vezi obilježavanja 9. januara u RS-u istakli da će se nakon analiziranja dešavanja koja mogu imati elemente krivičnih djela iz njihove nadležnosti i konsultacija sa Ustavnim sudom poduzeti dalje aktivnosti. Također, SDA će, kako je najavljeno protiv organizatora i osoba koje su iz budžeta osigurale sredstva za obilježavanje neustavnog dana RS-a, podnijeti krivične prijave. Napominju da 9. januar ne može biti dan RS-a, jer je to odluka Ustavnog suda i ona je jasna i nedvosmislena. Predsjednik HDZ-a 1990. Ilija Cvitanović kazao je da RS i Bosna i Hercegovina moraju raditi intenzivnije na povratku prognanih s područja RS-a, ističući da ova stranka i on sam neće nikad prihvatiti progon, ubistva i zločine nad Hrvatima u RS-u kao završen čin. Denis Vizdić, dopredsjedavajući Zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, podsjeća da je obilježavanje 9. januara krivično djelo, te da je razočaravajuća činjenica da pojedini opozicioni lideri u Republici Srpskoj stoje rame uz rame s organizatorima i promotorima antiustavne proslave 9. januara, pokazujući da podržavaju ratno-huškačku politiku vladajućih. No ono što je nepobitna činjenica su bijeli nišani u memorijalnom centru, odakle i završavamo ovo javljanje. Vječni svjedoci genocida i, kako kažu majke Srebrenice, posljedica onog što je započeto 9. januara 1992. godine. Amina. Bio je ovo Dino Durmić. Dino, hvala na javljanju. Povodom obilježavanja 9. januara, neustavnog dana Republike Srpske, oglasili su se iz američke ambasade u našoj zemlji. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je višestrukim presudama jasno istakao da je proslava dana Republike Srpske 9. januara neustavna. Nije riječ o obilježavanju praznika, već odluka da se to učini 9. januara. Povezivanje obilježavanja sa pravoslavnim vjerskim praznikom krši nekoliko odredbi Ustava države koje zabranjuju diskriminaciju. Ovo je pitanje zakona, a ne mišljenja, poručeno je. Član 3 Dejtonskog ustava zahtjeva od entiteta da se u potpunosti pridržavaju odluka institucija Bosne i Hercegovine, uključujući konačne i obavezujuće presude Ustavnog suda BiH. Nepoštivanje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine predstavlja krivično djelo.
i ovo je pitanje zakona, a ne mišljenja. Očekivanja Sjedinjenih Američkih Država su da će nadležni organi za provođenje zakona i pravosuđe istražiti svako kršenje zakona u vezi sa proslavom Dana Republike Srpske 9. januara. Sjedinjene Države su djelovale kako bi se pozabavile ovakvim antidejtonskim akcijama u prošlosti i neće oklijevati da to učine ponovo u budućnosti. Da obilježavanje Dana Republike Srpske vodi ka ozbiljnim posljedicama upozoreno je iz Brisela. Peter Stano, portparol Evropske unije za vanjsku i sigurnosnu politiku, naglasio je da Unija konstantno od svih političkih stranaka traži da se uzdrže od provokativne retorike i aktivnosti, posebno onih u Republici Srpskoj koje dovode u pitanje suverenitet, teritorijalni integritet i jedinstvo države. Stano je naveo da postoji mogućnost uvođenja političkih, ekonomsko-finansijskih te restriktivnih mjera. Ukoliko bude političke volje, države članice će to uraditi, ali odluka mora biti jednoglasna. O nelegalnoj i neustavnoj proslavi dana RS-a oglasila se i ambasada Velike Britanije. Oni su naveli da se radi o činjenju krivičnog djela. Obilježavanje 9. januara kao neustavnog dana RS-a urušava ustavno-pravni poredak Bosne i Hercegovine na veoma ozbiljan i planiran način, poručili su izvješće Kongresa bošnjačkih intelektualaca. Od tužilaštva zahtijevaju pokretanje istrage protiv onih koji su odobrili sredstva za protivzakonito obilježavanje 9. januara. Također apeluju na ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića da odmah pozove na konsultacije ambasadore Ruske federacije, Srbije i Mađarske u kontekstu njihovog angažovanja izjava, te pozivaju Regulatornu agenciju za komunikacije da odmah pristupi analizi TV sadržaja koji se odnose na obilježavanje ovog datuma. Ono što nisu u ratu uspjeli da unište državu u Bosnu i Hercegovinu, pokušavaju sada opet prvenstveno rušenjem ustavnog poretka Bosne i Hercegovine sa krajnjim ciljem, naravno, secesijom, pa samim tim i uništavanjem države Bosne i Hercegovine. Zahtijevamo jasnu i hitnu reakciju Ureda visokog predstavnika u skladu sa ovlaštenjima koja su mu data Dejtonskim sporazumom i Bonskim ovlaštenjima u kontekstu rušenja ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine prema zvaničnicima entiteta Republike Srpske i članice predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda srpskog naroda. A nakon obilježavanja 9. januara, brojnih reakcija i poziva domaćih, evropskih i svjetskih zvaničnika na prekid prakse obilježavanja neustavnog dana, podsjećamo na činjenice. Nakon što je Skupština Srpskog naroda proglasila Republiku Srpskog naroda, vrh ovog entiteta počeo je agresiju na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Da je Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini usvojila deklaraciju o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosne i Hercegovine dana 9.1.1992. i proglasila Republiku Srpskog naroda Bosne i Hercegovine kao federalnu jedinicu u sastavu Savezne države Jugoslavije. Mislim da smo došli donde dokle se moralo doći, donde dokle su nas drugi vodili. Od Petrova dana do današnjeg dana Svetog Stefana 92. godine, srpski narod je činio jedno jedino, pripremao svoje demokratske odgovore na sve moguće demokratske i nedemokratske izazove koji su bili stavljani pred nas. Mi se zalažemo za mir. Dok je politički vrh tek proglašene Republike Srpske javno govorio o miru, tajno su već uveliko radili na planiranju i organizaciji agresije. Deklaracija je bila samo uvertira u četverogodišnju agresiju i etničko čišćenje jednog naroda. We own this country. This is our country. Političke namjere praćene vojnom silom dovele su do najduže opsade jednog grada u novijoj historiji, brojnih zloglasnih logora i ratnih zločina. Desetine hiljada građana BiH je ubijeno, mučeno, silovano i raseljeno. Ni djeca nisu bila pošteđena. Nekoliko hiljada djece je ubijeno. Sve je zaokruženo genocidom u Srebrenici. Mi imamo državu, ona je sada nezavisna i suverena. Zašto ne bi ostala nezavisna i suverena do trenutka kad se ujedinimo sa drugim Srbima?
Te želje ipak nisu ostvarene. Republika Srpska ni tada, a ni sada nije nezavisna niti suverena država. Po definiciji i administrativnom uređenju države Bosne i Hercegovine, potvrđenim Dejtonskim sporazumom, RS je samo jedan od dva entiteta unutar granica BiH. Ipak ideja o samostalnosti još živi. Pa se tako danas slavi dan RS-a iako je neustavan, a presudama međunarodnih i domaćih sudova utvrđen je kao početak brutalnih mučenja, svirepih ubistava, drugih ratnih zločina i genocida nad pripadnicima nesrpskog naroda. Svjedoče tome i doživotne ili višedecenijske kazne zatvora za političke i vojne utemeljitelje RS-a za ideju i realizaciju više od 700 godina zatvora. Da su u svojim namjerama imali podršku Srbije, potvrđuje posljednja presuda Haškog tribunala Stanišiću i Simatoviću, šefovima državne bezbjednosti Srbije. Polaganjem cvijeća i mislom zadušnicom na spomen obilježju Topala na domak Viteza obilježena je 30. godišnjica stradanja Hrvata u naselju Buhine kuće. 9. januara 1994. godine u sukobima Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane u ovom naselju ubijeno je 36 civila i pripadnika HVO-a. I nakon 30 godina od kada su u napadu na Buhine kuće ubijena 4 člana porodice, Vitežanka Mira Blaži danas moli za njihove, ali i smira i duša ostalih stradalih. Žalost je uvijek žalost. I onda što je najžalosnije, što se ne zna ko je to počinio. Zašto se za ovih 30 godina nije uspjelo otkriti ko je učinio to. Najbolnije od svega je bio je potpisan mirovni sporazum i onda su oni izginuli. Oni su, ono, to me nekako najviše bolilo. 9. januara 1994. godine tokom sukoba Armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a u Lašanskoj dolini u ovom naselju je ubijeno 36 osoba, među kojima 27 civila. Do danas za zločine počinjene nad Hrvatima u Buhinim kućama niko nije odgovarao. 30 godina od dana kada se dogodilo ovo mučko ubistvo tih naših mještana, usput je u obrani toga svega izginulo jedan broj naših prijatelja, bojovnika. Znači, ovo što nam je ostalo je ta nada da se utvrdi ko su ti direktni počinioci tih zločina. Nada da će odgovorni biti procesuirani nikada nije bila izgubljena, a preživjeli i vjeruju da bi samo procesuiranje svih odgovornih donekle ispravilo nepravdu. Jesmo čekali 30 godina, ali evo, hvala Bogu, na dosta ti naših stratišta se utvrđuje na krivnja i otkrivaju se ti počinitelji tih zločina. Porodice čiji članovi pune tri decine traži istinu koja ne može nadoknaditi izgubljene članove porodice, ali može donijeti smiraj. Kažu da zbog budućnosti i budućih generacija žele samo pravdu. Teška je situacija u pojasu Gaze, iako iz izraelske vojske tvrde da su počeli novu i manje intenzivnu fazu invazije. Palestinci i dalje broje žrtve. Od 7. oktobra više od 23.000 ubijenih. Za to vrijeme Hezbollah je lansirao eksplozivne bespilotne letjelice na vojnu bazu u sjevernom Izraelu, što je odgovor na ubistva dva njihova borca i vođe Hamasa. Upozoravamo na uznemirujuće snimke. Uoči sutrašnje sjednice Zastupničkog doma parlamenta Federacije održana je sjednica Odbora za ekonomsku i financijsku politiku u ovom radnom tijelu. Usvajanje prijedloga odluke o privremenom finansiranju bila je ključna tema. Ova odluka trebala bi biti usvojena do kraja mjeseca jer budžeta Federacije nema ni u najavi. Informacija, dakle, koja je danas svježa jeste da će 24. biti zakazana nova redovna sjednica federalnog parlamenta gdje će prva tačka dnevnog reda biti odluka o privremenom finansiranju. Što sugeriše da federacija BiH neće ući u onu zamku blokade od 1. februara, vjerovatno će se ta odluka o privremenom finansiranju usvojiti 24. Napominjem da federalna vlada još uvijek nije dostavila nacrt federalnog budžeta, dakle nemamo ga u parlamentarnoj proceduri. U prisustvu porodice, brojnih kolega, prijatelja i studenata na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu održana je komemoracija profesoru Esadu Zgodiću. BH društvu u nasljeđe je ostavio životno djelo u 37 knjiga. Kao naučnik pomjerao je granice. Kao javna ličnost bio je izuzetno angažiran. Esad Zgodić ostaće upamćen kao jedan od najznačajnijih bosansko-hercegovačkih političkih mislilaca. Njegove jasne poruke i vizije prihvaćene su vodilje na putu vrijednosti življenja u Bosni i Hercegovini.
Profesor Zgodić krenuo je putem koji je obilježen intelektualnom strogošću, dubokim uvidima i strastvenom predanošću mišljenju o Bosni i Hercegovini, što ga je učinilo ugaonim kamenom bosansko-hercegovačke političke misli. Zgodić je bio raskošna i briljantna intelektualna figura. Odisao je spoznajnim erosom, gajio je upućivao na skepticizam spram dosegnuti formi znanja, uvijek izražavao spremnost propitivanja postojećih ili dosegnutih sudova. Njegova istrajnost i spisateljski cilj u višedecenijskom radu dali su rezultat u impozantnom opusu od 37 knjiga. Odišući prosvjetiteljskim etosom, inovativnost je bila njegova prepoznatljiva odlika. Utemeljivač je historije socijalne i političke misli u Bosni i Hercegovini kao nastavne discipline, te je bio strastveni plodotvoran pisac Društva Preporod, potom časopisa Sveske i Značenja. Bio je distanciran od svih oblika populizma, mediokritetstva, parazitske egzistencije i senzacionalizma u javnom aktivitetu i predstavljanju. Riječ obrazovanje sadrži u sebi riječ obraz, a imati obraz znači biti osoba sa moralnim integritetom. Prema tome, njegova poruka je obrazujte se, budite ljudi od znanja i budite ljudi od poštenja i samopoštovanja. Sa nesvakidašnjom posvećenosti u svojoj ličnosti i u svojoj misli, S.A. Zgodić je prije svega vjerovao u moć znanja, onog koje vodi prosperitetu i oblikovanju zajednice po mjeri svih građana. Vlastitim primjerom živio je političku misao kojoj je pripadao, dok će njegovo stvaralaštvo i doprinos široj društvenoj javnosti ostati trajno zapamćeni. Što sadrži deklaracija za Savez srpskih zemalja? Jesu li je potpisali Stevandić, Mandić i Orlić? Koji je dobrovoljni faktor nestabilnosti, a koji izvođač radova velikosrpske ideje? Igor Stojanović za Mrežu o neustavnom danu Republike Srpske, hibridnom ratu u Bosni i Hercegovini, opasnoj političkoj situaciji, Dodiku, Čoviću, Trojici, Federaciji i Vukoji. Postoji na vrhu piramide kriminala u Luci Brčko. Kako se žandarmerijom, batinama, hapšenjima, lažima i obmanama uspostavlja neograničena moć Aleksandra Vučića? Emisija je na programu za 20 minuta. Toliko za večeras. Aktuelnosti sa sportskih terena ima Dario Mehmedović. Hvala na pažnji. Doviđenja.